الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu dželle veala dolikuje, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle veala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, a doista je Allah sveznajući, svemogući i mudri. Uz Allahovu dozvolu nastavljamo govoriti o putevima, razlozima koji vode do dženneta. Dženneta kojeg je Allah dželle veala pripremio za svoje bogobojazne robove. Dženneta o čijim uživanjima smo obaviješteni u šerijatskim tekstovima, ali opet nakon svih tih vijesti i opisa kaže se da u džennetu ima ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti je ikada ljudski razum o tome razmišljao. Juče prethodila su dva puta, dva razloga kako postići džennet. Šerijatsko znanje, pri čemu je bilo govora ne dakle o klasičnom znanju, vrijednosti znanja ili slično, već dakle onim stvarima koje Allah najbolje zna utiču da iako sjedimo na halkama, iako slušamo predavanja, ne okoristimo se mnogo. Dakle, bilo je govora o adabima, načinima boravka, dolaska, boravka, prisustvovanja, halkama, mjestima gdje se govori, na kojima se govori Allahove vjeri. Kao što svaku i dunjalučku stvar ne možemo postići tek tako lahko, već određenim putem, sa određenim smjernicama, pravilima, isto tako ne može se ni najveća blagodat, šerijatsko znanje, tek tako lahko postići. Već dakle, trebamo se odgojiti, pri sebi imati određene adabe. Zatim, nakon toga, bilo je govora o razmišljanju o smrti, pripremanju za smrt, kako doživjeti lijepu završnicu, kako doživjeti lošu završnicu. Jer ono kako čovjek skonča na svome životu na dunjalku, tako će sutra biti proživjen. Pa onaj koji želi sutra džennet, za njega se mora boriti na dunjalku. Kao što je rekao šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, postoji džennet na dunjalku i džennet na ahiretu. Onaj koji ne uđe u džennet na dunjaluku, taj neće ući ni u džennet na ahiretu. Kao što je govorio, jadnici su mnogi na dunjaluku, odlaze sa dunjaluka, svoj život su proveli na dunjaluku, na njemu su gomilali, skupljali najvrijednije što postoji na dunjaluku, međutim otišli su, a nisu kušali, nisu probali ono što je doista najvrijednije. Pa kada bi bio upitan šta je to, govorio bi, to je spoznaja Allaha, ljubav prema Allahu, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog. Zasigurno, jedan od puteva postizanja i dolaska do dženneta, koji mora neizostavno da postoji, dakle, kod nas, ne bismo ga trebali ni po koju cijenu izostavljati, naprotiv, trebao bi da ispunjava što je god moguće više naš život na ovome svijetu, naše vrijeme, jeste dova. Da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala što je god moguće više
da nas učini od stanovnika dženneta i da nas sačuva stanovnika, da ne budemo od stanovnika džehennema. Kao što su vam poznati brojni hadisi, čak se spominje da ukoliko čovjek u danu tri puta zatraži od Allaha subhanahu wa ta'ala džennet, da sam džennet kaže gospodaru učini ga od mojih stanovnika. I ukoliko tri puta zatraži u toku dana zaštitu od džehennema, da ga sačuva, da ne bude od stanovnika džehennema, da džehennem kaže gospodaru nemoj ga učiniti mojim stanovnicima. Pa ćemo dakle na ovom predavanju, jer je bilo i zahtjeva na prošlom seminaru da što je god moguće više progovori se o dovi. Pa ćemo dakle govoriti o dovi, o njenoj važnosti, samom njenom propisu, mjestu dove u našoj vjeri, određenim adabima opet kod dove, dakle adabima koji se moramo pridržavati kako bi dova uz Allahovu dozvolu bila primljena. Spomenuti određene stvari koje utiču na neprimanje dove. Iako je dakle Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će primiti dovu i pozvao sve nas da ga dovimo i on će nam se odazvati, međutim, kao što rekao, šerijatsko znanje ne možemo postići bez adaba, ne može ni naša dova biti primljena bez ispunjenja dakle tih određenih adaba i klonjenja stvari koje utiču na neprimanje dove. Pa dakle, o tome ćemo govoriti na ovom predavanju. Ko je u mogućnosti da zapiše na bilo koji način, dobro bi bila. Dakle, samo značenje dove nam je dobro poznato. Pod ovom misli se na dozivanje Allaha subhanahu wa ta'ala, obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala i straha i nade s čežnjom za onim što se nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala od koristi, kako bismo postigli te koristi i kako bismo se sačuvali, dakle, štete, kazne koja se nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Postoje brojne definicije islamskih učenjaka, ali na kraju otprilike sve one govore o ovome. Da čovjek kada upućuje dovu, da tu dovu upućuje sa strahom i nadom, s čežnjom, da postigne dakle korist, željom da postigne korist koja se nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da se sačuva zla, kazne koje se nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Mjesto dove u našoj vjeri je ogromno. O tome govore Kur'an i Sunnet na mnogo mjesta. Na mnogo mjesta. Koliko je dova značajno. A eto, pogledajmo sami svoj život, preispitajmo malo svoje situacije. Bojat se da većina nas dovi Allahu subhanahu wa ta'ala onda kada je potreban. Onda kada ga pretisne, kada ga snađu iskušenja, da tada se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala kada ga prođu iskušenja. Kada ga prođu iskušenja, zapostavi dovu. Dakle, naređeno nam je da činimo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala i Allah subhanahu wa ta'ala je obećao da će uslišati dovu. O tome govore brojni kuranski ajeti. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ghafir, وَقَالَ رَبُّكُمُ دْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ u 60. ajetu sure Ghafir. وَقَالَ رَبُّكُمُ دْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. I vaš gospodar je rekao, vi me dozivajte, vi mi činite dovu, vi mi upućujte dovu, أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Ja ću vam se odazvati. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf, ادعوا ربكم تضرعا وخفيا انه لا يحب المعتدين. Allaha subhanahu wa ta'ala dozivajte stišenim glasom, sponizno, skrušeno, doista on ne voli one koji prelaze granice, čak dakle i u dovi. Poznat vam je dobro hadis trojice koji su putovali pa su tokom svoga putovanja sklonili se u jednu pećinu malo da se odmore, pa se otkotrljala stijena i zatvorila ulaz te pećine. Pa su pokušavali da odgurnu tu stijenu, da izađu, da sebi naprave prolaza, nisu nikako mogli. Shvatili su da im ne može pomoći niko drugi do Allah subhanahu wa ta'ala. Pa su rekli jedni drugima, dogovorili se i rekli da
dozivaju Allaha subhanahu wa ta'ala da mu upute dovu i da u dovi spomenu djelo za koje se nadaju da su ga iskreno učinili samo radi njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa i jedan, i drugi, i prvi, i drugi, i treći spomenuli su u svojim dovama dijela za koja su se nadali da su ih iskreno učinili radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa jedan je li spomenuo, poznat hadis, jedan je spomenuo svoje dobročinstvo prema roditeljima, kako kada se vraćao s posla prvo bi hranio svoje roditelje, svoga oca i svoju majku, zatim bi odlazio svojoj porodici, svojoj ženi i djeci. Pa je jedno večer došao, okasnio, zakasnio, nije došao na vrijeme, pa je zatekao roditelje kako su zaspali. Međutim, nije htio da svoju ustaljenu praksu promijeni, već je stojao pored njihovih nogu sa hranom čekajući da se oni probude. Pa je rekao: gospodaru, ti najbolje znaš ako je ovo djelo učinjeno iskreno radi tebe, učini da nam se otvori prolaz. Pa se stijena malo i otklonila. Zatim drugi je spomenuo da je imao jeli rodicu, pa šta je tražio od nje, da učini s njom nemoral, a da joj da određenu svotu za to i slično, pa pobojao se Allaha subhanahu wa ta'ala na kraju. Kaže: ako sam to ostavio radi tebe, gospodaru, učini da se otvori prolaz. I treći je jeli spomenuo da je imao čovjeka slugu koji je otišao, ostalo je neki imetak kod njega, od tog njegovog sluge, otišao, jeli, nakon toga što kada se vratio, on je taj njegov imetak čuvao, jeli, i dao mu imetak. Uglavnom, dakle, hadis je dokaz da su dozivali Allaha subhanahu wa ta'ala i Allah im se odazvao. Da su dozivali Allaha subhanahu wa ta'ala sa iskrenim dijelima i Allah subhanahu wa ta'ala im se odazvao. Dova je ibadet, naprotiv, vidjet ćemo, jedan od najvećih ibadeta, čak ima islamskih učenjaka koji kažu da je to najveća obaveza, da je fard upućivati Allahu subhanahu wa ta'ala dovu. Vidjet ćemo i osvrnit ćemo se na to mišljenje. Dakle, dova je zasigurno ibadet. Kao što vam je poznat hadis Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala, u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: ed-du'au huwa l-ibadet. Dova je ibadet. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u spomenutom ajetu sure Ghafir: وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِي. I vaš gospodar kaže: vi mi dovite, vi me dozivajte, ja ću vam se odazvati, a oni koji se ohole, uzdižu od toga da čine ibadet meni. Prethodno je spomenuta dova, zatim se spominje ibadet, gdje dakle jasno se ukazuje da je dova od ibadeta. Od ibadeta. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala voli one koji mu čine dovu. Ako hoćeš da te Allah zavoli, ispuni svoje vrijeme upućivanjem dove njemu. Jer Allah voli one koji mu čine dovu, a mrzi, prezire one koji mu se ne obraćaju dovom. Pa je došlo u hadisu kod imama Tirmizija, šejh Albani ga je ocijenio dobrim, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: Allah se srdi na onoga koji ne traži od njega, koji ne upućuje dovu njemu. Allah se srdi na njega. Dova je bila posebna osobina najboljih Allahovih robova, vjerovjesnika, poslanika. Čitajte Kur'an, naći ćete, dakle, poslanike, naći ćete njihove dove kojima se obraćali Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibrahim, Yunus, Zunnun, Musa alihi salatu sa mnogi, svi. I Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu sam ponajviše od njega nam je prenešeno mnogo, mnogo, mnogo jeli, tih dova. Također, dova trebala bi da bude i jedna od posebnih naših osobina, posebnih naših karakteristika kojima se dakle trebamo odlikovati. Nakon vjerovjesnika, poslanika, to je dakle bila i posebna odlika jeli, vjernika. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje, čak dakle svome poslaniku Muhammedu alejhi salatu naređuje da bude uz one vjernike koji mnogo dove Allahu subhanahu wa ta'ala. Sura Kahf nalazite 28. ajetu: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ti strpi se, budi uz one koji dozivaju svoga gospodara jutrom i večeri iz želje da postignu njegovo zadovoljstvo. تَتَجَافَ جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا. U suri Sajda, i njihovi bokovi vjernika kada ustaju noću
na noćni namaz. Njihovi bokovi lišavaju se postelja. Oni ustaju i dozivaju svoga gospodara. I straha i nade. Dakle, to je također posebna odlika vjernika. I trebali bismo što je god moguće više svoj život ispuniti. Samo kada se kaže da je ibadet, da Allah subhanahu wa ta'ala traži to od nas, dosta je. Da se ne spominju druge koristi, da se ne spominju druge vrijednosti. Jer ono što Allah traži od nas, što nam Allah propisuje, na što nas postiče, zasigurno je u tome korist i nema nagrade, da je nagrada ograničena samo za taj ibadet. A kamoli dakle za ono što ako budeš tražio, Allah subhanahu wa ta'ala će ti dati na jedan od određenih načina. Čak spominje se u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahu poslanik alihi salatu sam, dova je nešto najbolje kod Allaha. Dova je nešto najbolje kod Allaha. I pogledajte, kada se govori o vrstama dova, da plaho ne zalazim u tu tematiku, kada se govori o vrstama dova, spominju se dvije vrste dova. Dua u mes'ele i dua u el-ibade. Dova kojom se traži i dova kojom se čini ibadet. U ovu drugu vrstu dove ulazi svaki ibadet. Ulazi sav ibadet. Kao što je dova ibadet, svaki drugi ibadet ima smisao dove. Namazom, zar se ne želimo približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, postići njegovo zadovoljstvo, postom, zar ne želimo posebnu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala i slično. Svaki ibadet ima smisao dove. Svaki ibadet ima smisao dove. Zato je rečeno, dova je nešto najbolje kod Allaha. Dova je nešto najbolje, najplemenitije kod Allaha. I zasigurno, Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da mu dovimo i obećao je da će nam uslišati dovu i zasigurno da će nam plodove naše dove. Ako budemo iskreni, budemo se pridržavali adaba koje ćemo spomenuti. Dakle, zasigurno, neka se vjernik i vjernica ne snebivaju pa kažu dovili smo, nije nam uslišano. Naprotiv, došla je zabrana, jel tako u hadisu, neka niko od vas ne dovi, jeli, dovi pa kaže dovio sam, nije mi se Allah odazvao. Allah se zasigurno odaziva. Allah se zasigurno odaziva. Međutim, kako trebamo znati? Opet, dakle, vraća se na vrijednost znanja. Došlo je u hadisu Ebu Sejida al-Hudrija, radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, nema muslimana koji uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala kojom ne traži grije. U toj dovi ne traži grije. Niti traži kidanje rodbinskih veza, a da mu Allah neće dati jedno troje. Allah će mu zasigurno dati jedno troje. Kada uputiš Allahu dovu, tražiš korist za sebe, ono što je dozvoljeno, ne spominješ grijeh, posebno kidanje rodbinskih veza, Allah će ti dati jedno troje. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, dat će mu ono što traži. Ili će od njega odagnati zlo, shodno veličini onog dobra koje on traži. Tražio si dobro, Allah ti neće dati to dobro, ali će umjesto toga što ti neće dati dobro od tebe otkloniti zlo s razmjeno tom dobru kojeg si tražio ili će ti ostaviti za sudnji dan. Ili će ti ostaviti na ahiretu nagradu za tu dovu i to dobro na ahiretu. Dakle, Allah zasigurno se odaziva. Zato neka se ne desi, dovio sam, Allah mi nije uslišao dovu. Allah je zasigurno uslišao dovu. Allah je obećao da će se odazvati. Međutim, dakle, na jedan od tri spomenuta načina to biva. Dakle, trebali bismo što je god moguće više ispuniti svoje vrijeme dovom. Jer posebno je stanje svakog vjernika i vjernice kada upućuju dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. I također da nema druge koristi od doživljavanja tog stanja prilikom upućivanja dove bilo bi dovoljno. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, spominje govore prethodnika, kažu kada nam se i dova ne bi uslišala, a zasigurno će biti uslišana, Allah je obećao, voljeli bismo da to naše stanje potraje. Kako se ponašamo dok činimo Allahu subhanahu wa ta'ala dovu ponizno, skrušeno, tihim glasom, plačljivim glasom, obraćaš se Allahu subhanahu wa ta'ala, volio bi da moje stanje takvo bude, potraje, makar mi se dova i ne uslišala. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu, 60. ajetu sure Ghafir, spominje dakle ovu korist dove. Da dova zasigurno čovjeka odvraća od oholosti.
odvraća od oholosti. Takvo stanje poniznosti i skrušenosti daleko je od oholosti. Inna alladine yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji se budu uzdizali od dove, oni koji se budu oholili nad tim da mi upućuju dovu, oni će ući u džehennem. Dakle, oni koji čine dovu, oni se ne ohole. Oni se ne ohole, oni su daleko, daleko od oholosti. Zato bismo trebali što je god moguće više upućivati dovu svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Došlo je u hadisu koga je zabilježio imam Tirmizi, imam Hakim. Posebna vijest za sve nas i rado za sve nas. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, mome ummetu date su tri stvari koje nisu date ni jednom ummetu, koje su date samo Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima. Mome ummetu, mojim sljedbenicima, narodu, dato je ono što je dato samo poslanicima. Tri stvari koje su date mome ummetu, mome narodu, dato je samo poslanicima. Nije dato njihovim narodima. Nije dato običnim ljudima. Dato je poslanicima i vjerovjesnicima. Pa kaže, kada bi Allah poslao poslanika, kada bi poslao vjerovjesnika, rekao bi mu, pozovi me, upućuj mi dovu, ja ću ti se odazvati. A mom ummetu je rekao, pozovite me, ja ću vam se odazvati. Mojim sljedbenicima je rekao to isto što je rekao samo vjerovjesniku. Pa također, dakle ovo vezano za dovu, kada bi poslao vjerovjesnika i poslanika, rekao bi mu, ja ti nisam u vjeri s kojom dolaziš ništa teško propisao. Ja ti nisam ništa teško propisao, nisam te teškim obavezao. Kaže, to je rekao i mome ummetu. Ništa vam teško nisam propisao u vjeri. I također, kada bi poslao poslanika i vjerovjesnika, učinio bi ga svjedokom protiv njegovog naroda. A moj narod je učinio svjedokom protiv svih ljudi. Posebna počast. Kada bi poslao poslanika i vjerovjesnika, rekao bi, pozovi me, ja ću ti se odazvati. A nama je rekao, pozivajte, vaš gospodar je rekao, zovite me, ja ću vam se odazvati. Rekao bi mu, tebi nisam ništa teško propisao, također rekao je nama, ništa vam teško nisam u vjeri propisao. I također, kao što je njega činio svjedokom protiv svoga naroda, sve nas učinio je svjedokom protiv svih drugih naroda. Kako se spominjali u suri, Al-Bekare, 143. ajetu. Dakle, trebali bismo što je god moguće više upućivati dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Bojati se zapostavljanja dove. Bojati se zapostavljanja dove. Jer to ne dolikuje, ne priliči nikako vjerniku. Nevjernici, mušrici, kada bi ih snašla patnja, kušnja, obraćali bi se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada prođe kušnja, Allah ih izvede. Kada bi jeli zaplovili morem, pa snašla ih oluja, vrtila ih u krug, dovili Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno, kada bi ih Allah izveo na sigurno, zaboravili bi Allah. U mnogim kuranskim ajetima Allah govori o tome: "Wa idha massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima, falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una." Kada čovjeka snađe belaj, kušnja, nedaća, doziva nas i ležeći, i sjedeći, i stojeći, non stop, ne prestaje jezik biti suho dove. Međutim, kada otklonimo od njega nevolju, on odlazi kao da ništa nije ga ni snašlo. Ne, više nam se ne obraća. Ja. Zato ne bismo smjeli biti takvi, već trebali bismo slijediti najodabranije ljude. Ako Bog da, o njima ćemo govoriti, jeli, i na našem sljedećem predavanju. Oni su, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, spominjući Zakarija alaihi salatu wasalam i njegovu porodicu, innahum kanu yusariuna fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Oni su žurli da što više čine dobrih dijela i da nas dozivaju iz straha i nade. Tako bismo i mi trebali žuriti što je god moguće više da činimo dobra dijela, a od tih dobrih dijela posebno da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Često se postavlja pitanje dove i kadera. Ili tako, dove i kadera. Allah je sve odredio, ono što je odredio sigurno će biti, ono što nije odredio nema toga koji može dati da bude. Zašto onda doviti? Iako je dakle kader jasna stvar i bitna stvar u našoj vjeri. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Džibrila kada je došao i pitao ga o mnogo čemu, između ostalog pitao o imanu, spomenuo je temelje imana i kao zadnji temelj imana, temelj bez kojeg nema imana, spomenuo je vjerovanje u Allahovu odredbu. Dakle, čovjek u to mora da vjeruje.
To je od temelja njegove vjere. I to svi prihvatamo. Međutim, opet su se ljudi razišli u određenim detaljima kadera, vjerovanja u kader. Pa su se razišli, dakle, kod dove. Zašto doviti ako je sve određeno? Dakle, ima skupina koji kažu da nema potrebe da se dovi. Nema potrebe da se dovi. Dova nema nikakvog smisla. Dova je beznačajna, jer je Allah sve propisao, sve odredio. Prije nego li je stvorio nebesa i zemlju, na 50.000 godina sve je odredio, zapisao i odvija se kako je zapisan. Nema to koji to može promijeniti. Kažu, dova je beznačajna. I spominju dokaze, spominju hadise, spominju kuranske ajete, ništa se ne desi na zemlji, a da to već davno nije zapisano u knjizi. I jel hadise Allahovog poslanika, alejhiselam, koji govore o, pa kažu, dakle, nema potrebe, čini dovu. Pa Ibn Qayyim, rahimahullah, ta'ala, odgovara. Kaže, ja džehla, ja neznanja. Kaže, što se malo ne vratiš na svoj život, na svoje stanje? Što sebi ne kažeš, dobro, ako je Allah propisao mene da će ja biti sit, da ja neću ožednit, nema potrebe onda da jedem i pijem. Što jedeš i piješ? Ako je Allah odredio da ćeš ti biti sit, da ti nećeš ožednit, što jedeš i piješ? Ako je odredio da ćeš ti izgladnit i da ćeš biti žedan, ti jeo, pio, koliko ti ne znam, ti ćeš biti gladan i žedan. Što jedeš? Što piješ? Ako je Allah odredio da imaš potomstvo ili da nemaš potomstvo, svejedno, prilazio ti ženi ili ne prilazio, ti neš imat potomstvo. Nemoj treba da prilazi. I slično odgovara. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, traži od nas da mu dovimo, i on je obećao zasigurno. I, dakle, mnogo mišljenja, uglavnom, ispravno mišljenje po ovom jeli pitanju jeste, dakle, da je kader određen, jeste sve određeno, međutim, i dova je, dakle, ta koja je zapisana u tom kaderu. Mi ne znamo. Problem je što imamo mnogo filozofa, što ljudi filozofiraju. Određeno i nema potrebe da dovim. Dobro, možda, dakle, ta tvoja dova je također određena, zapisana. Ta tvoja dova je također zapisana da ćeš učiti dovu, pa će se promijeniti kadar. Ja i ti ne znamo što će se desiti za 5-10 minuta, danas, sutra ili slično. Ne znamo. Zato su islamski učenjaci rekli, postavili pravilo, radi ono što ti je naređeno, pa ćeš vidjeti šta ti je određeno. Radi ono što ti je naređeno, pa ćeš vidjeti šta ti je određeno. Radi ono što Allah traži od tebe. Allah traži od nas da mu činimo dovu. Allah traži od nas da mu upućujemo dove. Pa ćemo vidjeti šta nam je određeno. Mi možemo govoriti, možda je ovo, možda je ono. Kao što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, sve je određeno. Određeni su stanovnici dženneta, određeni su stanovnici džehennema. Pa kažu ashabi, dobro, ako je sve određeno, što da radimo? Pa je rekao, radite. Nije rekao, dobro, jest tako. Ha, nogu, preko noge nalaktite, slično. Ne, već je rekao, radite, jer je svakome olakšano ono zašto je stvoren. Svakome je olakšano ono zašto je stvoren. Zato se čovjek treba truditi da ne dadne dokaz protiv sebe. Ako čovjek sjedi, ako čovjek ne radi, ako čovjek ne uči vjeru, ako čovjek ne praktikuje vjeru, sebi daje išaret zašto je stvoren. Sebi daje išaret zašto je stvoren. Olakšano mu je da ide putem koji vodi do džehennema. Zato, dakle, vjernik treba da se trudi, da se bori, da daje dokaz. Dakle, da je on, ako Bog da, od stanovnika dženneta. I također, kao što daje u spoljašnjosti, treba voditi računa i u svojoj unutrašnjosti. Poznato je hadis, govorili smo juče, da će čovjek činiti djela stanovnika dženneta, dok između njega i dženneta ne bude koliko je lakat, pa će ga preteći ono što je zapisano u knjizi, pa će početi činiti djela stanovnika vatre i ući u vatru. U drugom rivajetu se pojašnjava kakav je to čovjek. Čovjek će činiti djela stanovnika dženneta kako to ljudi vide, kako to ljudi smatraju, u spoljašnosti, ali nije, dakle, svoje srce očistio. U svome srcu krije potpuno nešto drugo. Pa mora se neminovno obejaniti, obznaniti pred smrt kakav je bio. Jer je rečeno, djela se vrednuju po završnici. Djela se vrednuju po završnici, ljudi se vrednuju po završnici. Kakvu ko završnicu završi, doživi, takav je. Takav, jer mora, dakle, na završnici, na smrti da izađe ono što je u čovjeku. Zato, dakle, dobro vodimo računa. Dole u Malmeu i na mnogim drugim mjestima i naći ćete u knjigama. Spominjao sam hadis kod imama Muslima
da Allah ne gleda u naše likove i naša tijela, već gleda u naša srca i naša djela. Gleda u naša srca i naša djela. Mnogi kada nam dođu ili najave se da će doći u goste, mi sređujemo kuću. Da nam ne bi vidjeli nešto u kući, pa poslije kada izađu, pomahali, pronosili i nosili. Nas je stid ljudi zato što će vidjeti nešto, nije zategnuto, nije popeglano, nije očišćeno, vidjet će prašinu ili slično, nije pometeno, a ne vodimo računa u svome srcu u kojeg zasigurno Allah gleda. Allah gleda. Pa uspostavljamo sa mnogima lijepe komunikacije, a zapostavili smo svoje srce. Dobro se čuvajmo. To će izaći na vidjelo pred našu smrt. I ništa nam te komunikacije neće mnogo vrijediti ako naše srce bude nečisto. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهِ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana ništa, ni metak, ni potomstvo neće vrijediti, vrijedit će samo čisto srce s kojim čovjek dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji dođe sa čistim srcem pred Allaha, njemu će sve kasnije koristiti. Njemu će kasnije sve koristiti, i metak, i potomstvo. Jel? Dakle, na takav način se pojašnjava da je, dakle, dova određena također i jedan je od povoda sebeba, jeli, kadera, da se, dakle, odvije ono što je Allah subhanahu wa ta'ala, jeli, opisao, zapisao, odredio. Što se tiče, dakle, propisa upućivanja dove, ima učenjaka koji kažu da je obaveza, da je obaveza, naprotiv, da je to najveća obaveza. Kako se kaže, auđebul vađibat, najveća obaveza u našem životu da upućujemo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. I vraćaju se na sve spomenute kur'anske ajete, jer Allah subhanahu wa ta'ala u svim ovim spomenutim kur'anskim ajetima mogu ste primijetiti naređuje. Odu'u rabbekum, dozivajte svoga gospodara. Vaš gospodar je rekao, dozivajte me, pozovite me. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i da da'i. Kada te moji robovi pitaju o meni, ja sam blizu, odazivam se dovi onoga koji mi dovi. I sama, dakle, ta činjenica da će se odazvati dovi ukazuje na obaveznost dovi. Dakle, ima učenjaka. Ima ih koji kažu da je mustahab. Ispravno mišljenje je, dakle, da nekada dova može biti vađib, može biti mustahab, može biti mekruh, može biti haram. Nekada dova može, dakle, da ima ove propise. Pa obavezna dova jeste Fatiha. Obavezna dova jeste Tauba. Obavezna dova istigfar, traženje oprosta za grijehe. To su obavezne dove. Preporučene dove su sve druge dove. Sve druge dove kojima želimo da postignemo određenu korist, sačuvamo se određenog zla, jel i slično. Većina, dakle, tih dova, sve ostale dove. A što se tiče, dakle, pokuđenih dova, to su dove u kojima se pretjeruje, u kojima se prelazi granica. Kao što se prenosi da su pojedini učili gospodaru, molim te za džennet, za desni dio dženneta, kad uđem u njega, da nađem dvorac takav i takav, u tom dvorcu to i to, pa kaže, sinko, moli Allah za džennet, da ti dadne džennet i da te sačuva džehennema. Nemoj, dakle, kao što je, dakle, vidjet ćemo, ako Bog da neke primjere, podizanje glasa prilikom učenja dove, jer cilj dove je upravo, dakle, jedan od ciljeva je da se čovjek skruši, da se, dakle, ponizi pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbekum tadarruan wa khufya. Dozivajte svoga gospodara tiho, ponizno i tiho. Onaj koji diže svoj glas, izdiže svoj glas u dovi, dakle, taj pretjeruje u dovi. I dakle, svakako dova koja je strogo zabranjena, upućivanje dove nekome drugom, traženje od nekoga drugog korist i spas, jeli, od zla. Tako, dakle, da se ne može reći da je dova u svakom slučaju obaveza, niti, dakle, da je u svakom slučaju pokuđena, jeli, u slično, već, dakle, ponekad dova može biti obavezna, ponekada može biti preporučena, jeli, ponekada pokuđena, jeli, i strogo zabranjena. Što se tiče, dakle, lijepih postupaka, odnosno adaba prilikom učenja dove, jeste, Allah subhanahu wa ta'ala je obećao da će primiti dovu, ali trebamo se pridržavati tih određenih adaba koji utiču na primanje dove. Koji utiču na primanje dove. Pa dakle, od tih adaba jeste da započnemo svoju dovu. Dakle, na arapskom jeziku ili na našem
jeli, maternjem jeziku, oni koji ne znaju arapski jezik, trebali bismo u dovi prvo spomenuti Allaha, zahvaliti se Allahu, donijeti salavat i selam na Allahov poslanika alihi salatu, sam zatim iznijeti svoju potrebu. Odmah, gospodaru, molim te, to je to, nije od edeba. Bojat se, dakle, da se takva dova ne usliša. Od edeba upućivanja dove Allahu subhanahu wa ta'ala jeste prvo da se pohvali Allah subhanahu wa ta'ala, zatim spomene poslanik, donese salavat i selam na poslanika alihi salatu, zatim da se iznese svoja potreba. Imam nešto slično ovakvom načinu? Koji je namaz u smislu dove? Vitr u smislu dove? Dženaza namaz je u smislu dove. Zato se dženaza namaz upravo ovako i klanja, je li tako? Dženaza namaz upravo ovako klanja. Nakon prvog tekbira se uči fatiha, nakon drugog tekbira se donose salavati, nakon trećeg tekbira se dovi za umrlog. Upućuje se dova. Prvo se Allah subhanahu wa ta'ala, cijela fatiha govori o Allahu, govori o tevhidu cijela fatiha, zatim se uče salavati, spomene se salavat i selam na poslanika alihi salatu sam, zatim se uči dova. Pa se prenosi, dakle, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, odnosno da je čuo čovjeka kako dovi, pa nije spomenuo, zahvalio se Allahu, niti je donio salavat i selam na njega, poslanika Muhammeda alihi salatu sam, već odmah počeo da u svojoj dovi spominje svoju potrebu, pa kaže ovaj požurio, požurio je ovaj. Zatim ga je dozvao, kada je završio, pa je rekao kada neko od vas, jeli, klanja ili kada neko od vas dovi, neka počne sa slavljenjem svoga gospodara, zatim sa zahvalom njemu, zatim neka donese salavat na vjerovjesnika, zatim neka traži ono što hoće. Kada neko od vas dovi, neka spomeni svoga gospodara, neka ga slavi i hvali, donese salavat i selam, zatim neka spomeni što hoće. Omer radijallahu ta'ala kaže, dova stoji između neba i zemlje, ništa se od nje ne uzdiže dok se ne donese salavat na poslanika Muhammeda alihi salatu selam. Dakle, ti činiš dovu, međutim, dakle, ovi adabi mogu biti prepreke da se, dakle, te dove ne prime kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, ukoliko je čovjek činio nepravdu, nasilje, čak i samom sebi, treba se prije dove, treba priznati to nasilje, treba, dakle, ukoliko je činio nekome drugom nepravdu, treba vratiti tu nepravdu, izmiriti nepravdu, zatim, dakle, uputiti Allahu subhanahu wa ta'ala dovu. Nalazimo brojne kuranske ajete o vjerovjesnicima, poslanicima, gdje se spominje da su oni učinili određeni grijeh, da bi se, dakle, prvo kajali za taj grijeh, zatim bi dovili Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili prvo bi priznavali taj svoj grijeh, priznali svoju krivicu, zatim tražili oprosta i bilo im oprošteno. Zato kada čovjek počini neki grijeh, treba da prizna taj grijeh, da spomeni taj grijeh, da prizna taj grijeh da je počinio, prizna svome gospodaru, zatim da se pokaje za njega. Pa se spominje, jeli Adem i njegova supruga Hava, kada su počinili grijeh, da su rekli Rabbena zalemna anfusena, wa illam taghfir lana, wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gospodaru, mi smo sebi učinili nasilje. Mi smo učinili sebi nepravdu. Pa ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, doista ćemo biti od stradalnika. Pa Zunnun, ili tako Yunus alihi salatu sam, kada je otišao od svoga naroda srdit na svoj narod, misleći da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće kazniti za to, jer nije dozvoljeno ni jednom, jeli, poslaniku, vjerovjesniku bilo i ne bi trebalo jučenim ljudima isto tako da bude, da se odvajaju od svoga naroda sve dok ne dođe dozvola. Dakle, trebaju da ustrajavaju u pozivu, pa je otišao, rasrdio se, naljutio se i misleći da ga Allah za to neće kazniti, pa ga je Allah kaznio. Na kraju ga je riba, jeli, ogromna riba progutala, pa je priznao, pa je rekao La ilaha illa ente subhanak inni kuntu min zalimin. Nema istinskog Boga mimo tebe. Ti si slavljen, ti si daleko od svake manjkavosti. Nije nepravda od tebe, ja sam učinio nepravdu. Ja sam počinio nasilje, pa mu se Allah subhanahu wa ta'ala odazvao, izbavio ga. Jel. Pa Musa alihi salatu sam, kada je čovjeka udario i ubio ga odmah, od jednog udarca rekao je Qala rabbi inni zalemtu nefsi faghfir li faghfar lah. Rekao je gospodar, ja sam učinio sebi nepravdu, učinio sam nasilje, oprosti mi, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala i oprostio.
Zatim, dakle, obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala na lijep način, na edeb. Dakle, da se ima edeb, da se lijepim riječima obraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhaneke tubtu ilik. Dakle, da se prizna poniznost pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Prizna se Allahu subhanahu wa ta'ala veličina, a naša, dakle, sićušnost, dakle, prije dove, to bi bilo dobro. Biranje određenih vremena, posebnih vremena. Brojni hadisi govore, dakle, o tim vremenima kada se dova prima. I trebali bismo, dakle, tražiti, dakle, posebno vrijeme. Ajde, spomenut ćemo Bog da na sljedećem predavanju, ali zgodno je ovdje spomenuti Jusufova braća. Kada se obistinu, dakle, pred krajem, ko je Jusuf i ko je Benjamin, na koje mjesto Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao je Jusufa, koju mu je počast ukazao, kada su saznali da je to Jusuf, koji ih je godinama pomagao, znao da su oni njegova braća, šutio, pomagao ih u nevolji. I kasnije, dakle, kada se sve to obistinilo i oni su došli svome babi Jakubu i priznali šta su sve radili i spletke koje su činili, i zatražili od njega da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti i da on oprosti. Pa je rekao, saufe estagfiru rabbi. Ja ću tražiti od svoga gospodara da vam oprosti. U arapskom jeziku, buduće vrijeme se tvori na dva načina. Pa se kaže, ima bliža budućnost i dalja budućnost. Dakle, bliža budućnost se pravi tako što se na glagol u sadašnjem vremenu doda samo sin. Se estagfiru rabbi. A kada se doda saufe, to je, dakle, dalja budućnost. Saufe estagfiru rabbi. Ja ću kasnije moliti. Pa neko bi pomislio, vidiš, sad on njima uzvraća, neće odmah da traži oprosta za njih, hoće da ih malo pati psihološki, da ih ubija, psihički da ih ubija i slično. Ha? Ne. Kaže se u tefsirima da je odgodio traženje oprosta za njih do predzora. Vrijeme kada se prima dova. Kada se Allah odaziva. Zato je rekao, saufe estagfiru. Kasnije ću tražiti oprosta za vas. Ne sad, u toku dana, kada su došli i priznali. Ne, već večeras, pred zoru, jeli, kada Allah subhanahu wa ta'ala spušta se na dunjaličko nebo i kaže, ima li nekoga da mi dovi, da mu uslišam. Pa je zbog toga. Dakle, biranje određenih tih vremena, kada se zasigurno dova prima. Pa, jedno od vremena ili mjesta jeste sežda, kada smo na seždi, jer je došlo u hadisu da je rob najbliži svome gospodaru kada je na seždi, pa povećajte tada učenje dova, očekivati je da vam dova bude primljena. Doista je rob najbliži svome gospodaru kada je na seždi. I zato povećajte tada dove, očekivati je da vam se dova tada primi. Zato kada imaš neku potrebu, padni Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, najbolje mjesto. Padni Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu ili tokom na file, kada klanjaš, otvori se svome gospodaru. Spomeni, iznesi sve što se nalazi u tebi i nemoj dizati svoju glavu sa sežde, jer si tada najbliži svome gospodaru. Nemoj dizati, sve dok ne izneseš sve. Poznato je, spomnio sam, činim se u Malmu, da je jedan došao čovjek, nazvao šejha i spominje mu problemi, porodica, belaj, žena, djeca, ništa. I kaže, stvarno teško. Ali kaže, vidi, spomnim primjer, kaže da sam ja tvoj gospodar. Kad čujem tvoje probleme i čujem tvoj plać i čujem tvoj jad, ja bi ti se smilovao, ja bi ti dao ono što mogu. Ali vidi, kaže, ja sam bespomoćan, ja sam niko i ništa. A naš gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala, je svemoćan, svemoguć, može sve. Ovo isto što si sada meni rekao, reci večera svome gospodaru. I nemoj se dizati sa sežde sve dok ne kažeš sve, dok ne izneseš sve. Kaže, zove me čovjek kroz 7 dana. Kaže, še, kada god ti neko postavi pitanje, požali se na svoju situaciju, recimo, padni svome gospodaru na seždu i nemoj dizati svoju glavu sa sežde dok mu ne izneseš sve. Kroz 7 dana potpuno drugačiji čovjek. Zato što je sve u Allahovim rukama. Allah nas dovodi u kušnju da bi nam poslije dao razgalicu. Allah nas iskušava da provjeri naš iman, da provjeri naše strpljenje. Allah traži malo da mu se obratimo, obećao je da će nam se odazvati. Dova između ezana i kameta je dova koja se prima. Je li tako? Pa kada se prouči ezan, čekate i kamet ovdje ili na nekom drugom mjestu. Iskoriste vrijeme. Nemojte
pored sebe s bratom pričati, na telefonu nešto pregledati ili slično. Iskoriste vrijeme, to je mjesto, vrijeme kada se zasigurno, jeli, dova prima. Najbolja dova je dova na dan Arefata, također kada ode se, jeli, u Meku, da se obavi hađ, onaj ko se nađe na dan Arefata, to je najbolja dova, zato dakle neka tada na dan Arefata uči mnogo dova. Zatim okretanje prema kibli, od adaba jeste da se okrenemo prema kibli kada učimo dovu. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada bi učio dovu, okretao bi se prema Kabi. Također da se podignu ruke. Da se podignu ruke. Hadisi dostižu stepen mutavatira. Preko stotinjak hadisa, dakle, govori, oko stotinjak hadisa govori, dakle, o dizanju ruku prilikom učenja dove. Dakle, općenito. Da se dižu ruke prilikom učenja dove. Kako se dižu ruke? Kaže šejh Muhammed ibn Salih al-Usaymin, kada čovjek traži za sebe, kada uči dovu i traži za sebe, cijela ta dova posvećena je njemu, traži nešto za sebe, korist neku za sebe ili štetu da se odagna od njega, jeli, onda bi trebao da skupi ruke i da ih približi sebi. Kaže, kao što čovjek na dunjalku, kada traži za sebe dunjalku od nekoga, kada prosi, nije baš tako otvoren, nije mu baš tako zgodno, neće na sva vrata kucat, nego stid ga. A isto tako kada čovjek traži za sebe. Međutim, kaže, kada traži za braću muslimane, a danas trebamo također mnogo dova da upućujemo za našu braću muslimane, onda dakle da podigne ruke visoko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što je Allahov poslanik alihi salatu sam na Bedru, kada je vidio kolika je skupina Kurejšija i kada je pogledao u svoju skupinu koliko je 300 i nekoliko, jeli, ashaba njegovih, podigao visoko ruke i počeo dakle da doziva Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, trebalo bi podići ruke na spomenuti način. Zatim da čovjek bude odlučan prilikom traženja, prilikom upućivanja dove i da njegovo srce bude prisebno, da srce prati jezik, da budemo svjesni onoga što tražimo. Na ovo se žalimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Većina nas je na seđdi, na najboljem mjestu, kada smo najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala, formalno učimo dove. Ne pratimo, nismo svjesni šta učimo. Ako ne možemo da naučimo mnogo dova, hajde barem da naučimo neke dove i da znamo njihovo značenje. Plaho nam neće koristiti to što znamo mnogo dova, ne znamo šta tražimo. Pogotovo arapski jezik, ko nije vješto u arapskom jeziku, samo neka promijeni prijedlog, može dovići protiv sebe. Umjesto da dovi za sebe, može doviti protiv sebe. Pa se kaže, da'utu leke i da'utu alike. Da'utu leke dovio sam za tebe, da'utu alike dovio sam protiv tebe. Neka čovjek malo promijeni, može dakle da dovi protiv sebe. Zato dakle, ako ne možemo, bolje je dakle malo, ali da smo sigurni u to i da znamo dakle šta dovimo. A ne dakle, znamo mnogo i Kur'ana i hadisa i dova, čovjek nas pita, ne znamo šta znači. Da budemo dakle također odlučni prilikom, kao što je došlo u hadisu, kada neko od vas uči dovu, neka bude odlučan prilikom upućivanja dove i neka nikako ne govori, Allahu, ako hoćeš, daj mi to i to. Allahu, ja te molim za to, treba mi to. A ne, ako hoćeš, eto, daj mi to. Ne opterećivati se, kako bi se to reklo, rimovanjem dove. Ima i koji pokušavaju. Allahu, to nije potrebno. Nije potrebno Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu je potrebna tvoja poniznost, tvoja skrušenost. To Allah hoće da vidi od tebe. To Allah subhanahu wa ta'ala hoće da vidi od tebe. A ti sad hoćeš da budeš glumac, malo da kažeš, da pokaže se ko si i šta si. Allah zna našu unutrašnjost, ko smo i šta smo i kakvi smo. Pa se prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma, lijepe savjete uputio između ostalog, dakle i ovaj. Pa kaže, drži ljudima predavanje jedan put sedmično. Ako hoćeš malo više, onda dva puta. Ako hoćeš tri puta, ali nemoj, kaže, da dosadiš ljudima. Kada dođeš među ljude, nemoj odmah da počneš da pričaš, već ako zatraže od tebe da im pričaš, pričaj. Nemoj dakle da budeš nametljiv. Kada ti dadnu riječ, onda im se obrati, jer oni tada žele da slušaju i pazi na rimovanje prilikom dove. Doista, živio sam u vrijeme Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, niko, niti on, Allahov poslanik, sallallahu alejhi vesselam, niti bilo ko od ashaba je činio to. Niko, dakle, nije činio, jeli, takvu dovu.
Zatim ponavljanje dove tri puta, da učimo dovu tri puta, što je bila praksa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da se dakle jedna dova uči tri puta. I svakako da u dovi, kada spomenemo Allaha, donesemo salavat i selam na Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zatim iznosimo potrebu, dovimo, da prvo dovimo za sebe. Trebamo dobiti za našu braću muslimane ili za nekoga tamo, rekao živ bio, dovi za mene, ja odo na put ili slično, dovi za mene, puti dovu za mene, prvo puti za sebe pa onda za njega. Dakle, od adaba prilikom upućivanja dove jeste da doviš prvo za sebe. Kao što je li došlo je u brojnim kuranskim dovama, Rabbena gfirlana vali ihvanina alladine sadakuna bil iman, suril hašr. Gospodar, oprosti nama i našoj braći koja su nas pretekla u vjeri. Rabbi gfirli vali valideji. Ima li nekoga preći od naših roditelja da upućujemo dovu za njih? Braća? Imaju dva kuranska ajeta u kojima se naređuje da budemo ponizni prema ljudima. Da budemo ponizni prema roditeljima i da budemo ponizni prema braći. Međutim, وَحْفِدْ جَنَاحَكَ لِمَنِ تَبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Na ovakav način. Budi ponizan, budi pokoran, budi skrušen, pokoran prema onima ili koji te slijedi. Budi dakle na takav način uz njih. Budi skroman, nemoj da se izdižeš. Dok kada govori o roditeljima, Allah subhanahu wa ta'ala slično spominje, međutim dodaje mine zul. I budi skroman prema njima iz poniznosti i zahvalnosti prema njima. Dakle, daleko, daleko visoči stepen. A dakle, roditelji su najprči da upućujemo dovu za njih. Roditelji su najprči da se najljepše obhodimo prema njima. Mako oni bili i ma šta oni nam radili. Dakle, trebali bismo se na najljepši način obhoditi prema njima. Zato, dakle, došlo je Rabbi gfirli vali valideji. Međutim, opet prvo sebe. Oprosti meni pa mojim roditeljima. Prosti meni pa mojim roditeljima. Dakle, kada dovimo za nekoga, pa čak dakle to bili nama najpreči ljudi, naši roditelji, ipak trebamo dojiti prvo za sebe, pa onda za njih. Dakle, što se tiče i ovih pokuđenih stvari, njih se trebamo klonuti. Trebali bismo se sustegnuti dakle tih pokuđenih stvari, jer one mogu uticati da naša dova bude dakle odbijena od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je Allah subhanahu wa ta'ala ne primi. Pa, dakle, ovo opterećivanje, rimovanje. Zatim, glasno učenje dove. Allah subhanahu wa ta'ala jasno rekao, dovite svome gospodaru ponizno i skrušeno, tihim glasom. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, o ljudi, stišajte glasove, doista vi ne dozivate odsutnog i gluhog. Dozivate onoga koji je blizu, dozivate onoga koji sve čuje. Zato dakle, ne dižite glasove. Od pokuđenih stvari prilikom upućivanja dove, naprotiv, dakle, zabranjeni, čovjek ne bi trebao da to spominje u dovi, jeste da moli za smrt. Da mu Allah subhanahu wa ta'ala podari smrt, da ga usmrti. Došlo je u hadisu, ako već je teško čovjeku ili ako već mora, je li onda neka kaže, dakle, da mu podari smrt, onda kada smrt bude najbolja za njega. A dakle, čovjek upadne u iskušenje gospodaru, daj mi smrt, ja ovo više ne mogu izdržati. A? Postoji, dakle, žudnja, čežnja za susretom sa Allahom subhanahu wa ta'ala. To nije ovo. To nije ovo priželjkivanje smrti. To je drugo. A kada se tamo govori o šauku, čežnji, žudnji za Allahom subhanahu wa ta'ala, spominju se brojne kategorije ljudi. Dakle, prva kategorija nevjernici koji niti vole Allaha subhanahu wa ta'ala, niti žude za Allaha subhanahu wa ta'ala, ne znaju za Allaha. Zatim druga skupina, oni koji vole Allaha, ali ne žude za Allahom. To su džahili. Vjernici, ali neuki, neznalici. Oni vole Allaha, kažu ne, da im kažeš ne voliš ti Allaha, ti si, ne, vole Allaha, ali ne žude za Allahom, ne znaju ništa o Allahu mnogo, jeli, i ne žude. Ima onih koji vole Allaha i žude za Allahom, to je treća skupina. I ima četvrta skupina. Koja je četvrta skupina? Zar ima veće od ovoga? Ima ih koji vole Allaha i žude za Allahom. I četvrta skupina? Čekaj, to je treća.
koji vole Allaha i žude za Allahom. I četvrta skupina koji vole Allaha, žude za Allahom i žude za susretom što prije sa Allahom. Ova treća skupina jeste, volim Allaha, žudim za Allahom, ali da se kaže, bil sad umro, čeka još malo, da se još malo proživi. A ne, četvrta skupina vole Allaha, žude za Allahom, da im je što prije da se susretu. Ali to nisu oni kada iznađe iskušenje gospodar, da im smrt. Ne, oni koji priželjkuju smrt što prije da umru za Allahom, umru da se susretnu sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, posebna skupina, koji su sav svoj život ispunili dobrim djelima, samo iščekuju da umru. A to nisu dakle ovi koji kada ih pritisne gospodaru, daj mi smrt. Došlo je u hadisu, neka niko od vas ne priželjkuje smrt zbog nedaći koja ga je snašla. Zatim, da se udovi moli za ubrzanje kazne. Prenosi se u hadisu da je Allahov poslanik alejhi salatu samo obišao jednog čovjeka u bolesti. Pa ga pitao, jesi li dovio, jesi se obraćao svome gospodaru, vidiš u kakvoj se bolesti nalaziš, jesi se obraćao svome gospodaru, dovio, kaže, jesam. Šta si rekao? Rekao sam Allahu ono čime ćeš me kažnjavati na ahiretu, daj mi sada, kazni me sada. A kaže, subhanallah, ti to ne možeš nikako podnijeti. Kaže mu poslanik alejhiselam, ti to ne možeš podnijeti. Neko da na dunjaluku podnese kaznu ahireta, ti to ne možeš podnijeti. Zašto nisi rekao, rabbena atina fi dunja hasena, u fila ahiretu hasena, u tina adabena, gospodar podar nam dobro i na dunjaluku i na ahiretu i sačuvaj nas džahennemske kazne, pa je čovjek i dovio tako, nakon izvjesnog vremena Allah ga je dakle ozdravio. Jer i upućivati dovu za nešto što je grije. Dakle, to je zabranjeno. To je zabranjeno dovi. Ukoliko čovjek bude upućivao u dovu, u njoj tražio grije, tražio kidanje rodbinske veze i slično, ta dova zasigurno neće biti primljena. Ta dova zasigurno neće biti primljena. Jer je došlo u hadisu, nema nijednog muslimana da uputi dovu kojom ne traži grije, kojom ne traži kidanje rodbinskih veza, da mu Allah neće dati jedno od troje, kako je spomenuto u hadisu Ebu Sejid al-Hudrija. I dakle, što se tiče ovog pretjerivanja je li u dovi, također još je li da čovjek upućuje dovu nekome drugom, mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, dakle to je najveće pretjerivanje i zasigurno ne samo da će ta dova biti odbijena, već će čovjek biti je li kažnjen za takvu dovu, jer ta dova je li od širka, je li traženje od nekoga drugog ono što samo Allah subhanahu wa ta'ala je li može ispuniti, je li i slično. Dakle, trebalo bi se držati ovih stvari, ovih adaba koji, ako Bog da, pomažu primanje naše dove kod Allaha subhanahu wa ta'ala i kloniti se, dakle, tih pokuđenih stvari koje mogu biti i takako, jeli, razlog da se naša dova, jeli, da se naša dova odbije. Od tih također još stvari koje moraju neizostavno da postoje kod nas da bi naša dova bila primljena, i to su, dakle, stvari, to su uvjeti, razlozi koji moraju da se nađu u svakom ibadetu, to je iskrenost. To je iskrenost, da budemo iskreni u osnovi prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a naročito prilikom upućivanja dove. Da živimo po kitabu i po sunnetu tokom cijelog svoga života, a također prilikom upućivanja dove. Jer su dakle ova dva uvjeta da bi svaki ibadet bio primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, moramo biti iskreni u osnovi i moramo u osnovi živjeti po kitabu i po sunnetu da bi nam svi ibadeti, pa dakle i dova kao najbolji ibadet, bili primljeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Poznati brojni kuranski tekstovi i hadisi, da ih ne spominjemo, u kojima se dakle podcrtava da ovo dvoje mora se naći pri vjerniku da bi njegov ibadet bio primljen. Onaj koji uvede nešto novo u našu vjeru, ono što nije bilo od vjere, tomu se odbacuje, tomu dakle neće biti primljeno, jel, i brojni drugi šerijatski tekstovi. To je dakle otprilike ono što bi bilo najbitnije da se kaže o dovi. Možda dakle ima još nekih sitnica, nekih detalja, nisam toliko je išao u detalje o tim vremenima, situacijama kada dova bude, jel, primljena, od koga. Također dova biva zasigurno primljena na putovanju, jel, kada ste putnici, kada postite, dova roditelja, jel, za svoje dijete i slično, to su, jel, dove koje se primaju i slično. Kažemo ove riječi, molim Allaha dželle ve ala da oprosti meni, vama, mojim i vašim roditeljima, molite ga i vi, jer je doista Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta, koji voli opraštanje, pa ga molimo da nam svima oprosti. Kako ima neko ništa pitao? Znači, potrebno. Da se to može...
Dobro, ponavljat ću ja, samo nemoj da bude dugo. Da li to mogu reći, znači u namazu, da čovjek znači stoji u fakihu, a onda spomeni veselavate i onda kad padne na seđu, onda uputi dovolj, da to je taj, kad kažemo, komplet. Ili kad se samo znači na seđi, kad se najbliži Allahu, da onda to sve ponoviš. Ako se razumiješ što sam da. Ovo je dakle propis konkretno kod dove. Za namaz nije toliko vezan. Ako govoriš o namazu, onda je dakle to zadnje sjedinje na namazu. Etahijatu, tešehud, učenje tešehuda je u smislu dove. U smislu zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala. Slavljenja i hvaljenja Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim učimo salavate, zatim učimo dovu. Zatim učimo dovu. Jeste. Da su ashabi, navodno, znači, dobili za svoju braću, jer meleki kao kada ti dobiješ za brata u odsustvu njegovom, on melek kaže amin i tebi. I sada recimo, ja sam nekako tu mi je toliko mi puno znači, sad kad mene nešto boli, ja kaj Allah uvijeću ovog i ovog brata koji zna da ga nešto boli. Ali sad sam čuo, znači to, je li ipak da trebam prvo znači za sebi ili jel možeš ipak dobiti? Jer ja sam kako nadam, melek govori amin i tebi, znači. Da. To je došlo u hadisima ili u predanjima od ashaba, međutim došlo je u Kur'anu. Dovite mi, ja ću vam se odazvati. Dakle, preče je dakle, da čovjek dovi za sebe, jeste. Čovjek treba prije svega doviti za sebe, pa onda i za druge. I taj hadis više govori dakle o toj dovi koja je iskrena. Jer kad čovjek uči za nekoga koji je odsutan, koji nije tu pored tebe, onda je iskren. Dok ukoliko je čovjek tu pored tebe i ti doviš, možda ćeš malo da on čuje tvoju dovu, da mu se malo dodvoriš i slično, ali čovjek kada je na putu daleko, tamo negdje, to je iskrena dova, a iskrena dova se zasigurno prima. Kaže čovjek da dovi za roditelje koji nisu živi. Da li može čovjek da dovi za roditelje koji nisu živi? Svakako. Za one koji su umrli, kao nemuslimani, za njih se ne može dobiti. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَكُمَ عَلَىٰ قَبْرِ. Kako je došlo? Je li kur'ansko majeto? Da je tada ukoren Allahov poslanik alaihi sallatu wasalam, nemoj da klanjaš ikome nakon, jeli, nakon što je klanjao Abdullah ibn Ubej ibn Selulu, dženazu, bio je ukoren. Nemoj da ikome više klanjaš, jeli, namaz dženazu i nemoj da stojiš nad njegovim kaburom. Dakle, u smislu traženja dove. Dženaza namaza je u smislu traženja dove. I poznato je hadis, molio sam svoga gospodara da mi omogući, da mi dozvoli da posjetim kabur svoje majke, pa mi je dozvoljena. Pa sam molio Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti mojoj majci, pa mi nije dozvoljeno. Ibrahim alihi salatu wasalam je tako tražio oprosta za svoga oca, pa je ukoren, pa mu je to bilo zabranjeno. Ima brata. Amo želi, mi dođi malo onih komši, onih partizana dosta. Pa kad neki od njih odapne, primjer dao moj iz komši. E ti znaš tog svog komšija, ja ga ne znam. Ako je komšija vjernik, onda dovi sa njega. Ne, nisam to mislio, nego primjer dajem iz komšijskih odnosa, umro je nekom svemu tamo od njih. Da. Koji je šarijatski stav da ti odeš, ono, pretpostavimo što ti kaže, kod njih saučešći, ono, je li to dozvoljeno se odi na srta, da se izjavi nešto i da li je dozvoljeno otići na njihovu sahranu? Govoriš o muslimanima? Ne, o ovima, drugima, partizanima. Ne vidiš. O makolikima. Dakle, ulema kaže da im se može iskazati saučešće, ali da se ne iskazuje saučešće kao što se iskazuje muslimani. Je li tako? Mi kada iskazujemo saučešće bratu muslimanu, žalimo dakle za njegovim odlaskom i molimo Allaha da mu dadne bolje od onoga na čemu je bio na dunjalku. Ne možeš da za... ići na sahranu? Ne. Ne, uopšte ne. Sve ne. Ne samo za ovaj, isto kaže brat, ali ne za dženaze, nego za ovaj kršćanske praznike. Znajući da u Nemanu ima logiku da kao takav ako se sačuva, kufra da počine veliki grijeh, ko će stita da ne veliki praznik. Primjer da kažemo da imamo nevjernički praznik, žožeć ili nešto tako postično. Kao na čemu sad da mu kažeš kao srećan praznik. Znači, ne da rekneš da je ti vozilo, nego je ti gov. U smislu tome, kakav je stav? Može musliman kao musliman. I kaj će reći to da kaže? Maksimalno. Izbjegavati.
jer su njihovi praznici većinom vezani za vjeru, vjerski praznici. Seme, reci. Ja sam čovjek, kako Reis prije neki dan čestite, ali ima usreće. Pitaj Reisa. Ajmo i mene. Hanefijski učenjaci imaju opasan govor. Opasan govor o čestitanju nevjerničkih praznika. Kamo sreća su Hanefije. Oci. Ne predajem se, ko što je poslušao, da je da sedam asam, da sam sam pitao, gdje su moji roditelji? On je rekao, ja u džehennem, on se kao osjetio da je povrijeđen, pa je poslanio sam hrvati i moji su ga. Spominju su Hadisu, jesu. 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 Hadis gdje govori da je poslanik sa osem štiće stao vrijeme i koje umeć podijelimo na sve dvije grupe. Znači, malarate, ako še ćete odgovarati, ona vam vas nagradi, diskutite poslije predavanje, poslije predavanje, poslije pitanje. U ovoj umeć podijelimo na sve tri grupe, samo jedna će ići u dženet. E sad, ove druge, ove ostale grupe, jel su, će one ikad ući u dženet, su to nevjernici? Moj umet, a? Ja. Rečeno je moj umet. Podijelit će se na 73 skupine, jedna će u džennet, a ostale će u vatru. Jedna će u džennet prvobitna. Odmah. Ona koja bude na onome na čemu je bio Allahov poslanik, alejhi salam, njegovi ashabi. A ostali, kad? Kasnije. I kažu islamski učenjaci koji tumače ovaj hadis, ukoliko neka od tih skupina učini djelo nevjerstva, poznata je po djelima nevjerstva, izlazi iz ovog hadisa. Ne ubraja se više u te skupine. To kaže Salif Elza. Znači, nevjernici ne. Ukoliko skupina otpadne od islama, ne ubraja se u ovaj hadis. Reci Hatijaner. Alifu salam. U vezi dženaze, jer ima neka fetva od islamskih učenjaka da se u zemljama, znači, bivšeg Sovjetskog saveza i na Balkanu, znači, može biti to dženaze, koji su muslimani imenom, ali nisu praktičani, nisu imali. Pitaš, moram li ili... Ne, da li je obaveza otići ili je lijepo da se ode, ili ima šteta ako ne ode. Dakle, nije ono problem ako neko tamo dalje umre. Problem je ako neko umre iz naše familije. Ima ih takvih, ili tako, koji ne klanjaju, nemaju kod sebe namaza, niti imaju bilo šta od vjere. Pa su rekli učenjaci, dakle, ako je takav slučaj, dakle, nema kod sebe ništa od vjere. U ovom vaktu samo kaže za sebe da je musliman. A ništa od vjere nema. Kada je u mogućnosti da se poduči vjeri i da praktikuje vjeru. Kao što je poznato, jedna od stvari koja izvodi iz vjeri je nehajanje uopšte za vjeru. Ni tuči vjeru, niti je praktikuje. Okreće se potpuno od vjeri. To je jedna od stvari koju čovjeka izvodi iz vjeri. Kakav si ti musliman? Kakva razlika između tebe i onog? Ti, dakle, samo kažeš da si musliman. Tebe da pitam što znači riječi la ilaha illallah muhammed rasulullah, on ne zna. Pa su rekli, dakle, ako je takav slučaj, onda ako čovjek ne ode na dženazu njima, zatvorit će sebi vrata kod ostale rodbine, pogotovo ti pozivaš ih, želio bi da budu na uputi, ne odeš nekom svom rođaku na dženazu, gotovo je. Ti musliman, nisi došao svom rođaku da klanja dženazu, ne priđe nam ništa više. Kažu, ako je takav slučaj, stvarno takav slučaj, onda ide se, može se otići, može se stati, zanijetiti, jeli klanjat, učit, znači, fatihu, salavate, nakon trećeg tekbira da se nauči dova. Tako su odgovorili iz Medine šejhovi. Šejhovi, ne studenti. Pitali smo šejhovi. Ima li još koji pitanje? Ajde. Evo samo još jedno pitanje. Oni u praktiku da se čušti dole, da li je isto... Kako? Kako oni onda uči naše hođe, kad zovemo na našu dženaze ove, kad kažemo bošnjačke, oni sjednu dole pa onda počinu učiti. Znači, mi koji smo tu prisutni,
čak se gleda i ko čuči i ko ne čuči. I to ti gledaju. Ako nisi sjeo dole ko su ostali sjeli, isto kada nisi došao na dženazu. Pa, nažalost, to je naša stvarnost. Dženaza se završava sa ukopom. Čim se zagrne, stavi zadnji grumen zemlje, prouči se dovu i nisput. Ono što se radi poslije je novotarija. Nema dakle potvrde. Naćemo brojne opise dženaza Allahovog poslanika alejhi salatu samo gdje se spominje i da su dolazili čak ashabi i učili, klanjali, pokazivali i ukopi sve, niko nije spomenuo poslije učenja. Kao što je sve drugo spomenuto, da je dakle bilo i to od prakse Allahovog poslanika alejhi salatu sallam, najbolja uputa je njegova uputa, to je bilo zasigurno spomenuto, ali nije spomenuto. Nije spomenuto.